Rad. Rad. Radnik. Radnik. Radni odnos. Radni odnos. Zaposlen. Zaposlen. Nezaposlen. Nezaposlen. Privremeno zaposlen. Privremeno zaposlen. Rad na crno. Rad na crno. Biro za zapošljavanje. Biro za zapošljavanje. Čeka posao. Čeka posao. Fabrika. Fabrika. Firma. Firma. Zaštitna radionica. Zaštitna radionica. Državno preduzeće. Državno preduzeće. Privatno preduzeće. Privatno preduzeće. Privatnik. Privatnik. Bod. Bod. Radna norma. Radna norma. Rezultat rada. Rezultat rada. Prekovremeni rad. Prekovremeni rad. Višak. Višak. Povišica. Povišica. Topli obrok. Topli obrok. Prevoz. Prevoz. Dečiji dodatak. Dečiji dodatak. Prva smena. Prva smena. Druga smena. Druga smena. Beneficirani radni staž. Beneficirani radni staž. Plata. Plata. Akontacija. Akontacija. Slobodan dan. Slobodan dan. Plaćeni odmor. Plaćeni odmor. Neplaćeni odmor. Neplaćeni odmor. Kolektivni godišnji odmor. Kolektivni godišnji odmor. Prinudni odmor. Prinudni odmor. Porodiljsko bolovanje. Porodiljsko bolovanje. Otkaz. Otkaz. Sporazumni otkaz. Sporazumni otkaz. Radno vreme. Radno vreme. Skraćeno radno vreme. Skraćeno radno vreme. Opomena. Opomena. Disciplinska komisija. Disciplinska komisija. Novčana kazna. Novčana kazna. Premeštaj na drugo radno mesto. Premeštaj na drugo radno mesto. Zbor radnika. Zbor radnika. Štrajk. Štrajk. Penzija. Penzija. Starosna penzija. Starosna penzija. Invalidska penzija. Invalidska penzija. Direktor. Direktor. Šef. Šef. Sekretar. Sekretar. Blagajnik. Blagajnik. Magacioner. Magacioner. Kvalifikovani radnik. Kvalifikovani radnik.
nekvalifikovani radnik, nekvalifikovani radnik, visoko kvalifikovani radnik, visoko kvalifikovani radnik, učenik u privredi, učenik u privredi, službenik, službenik, poštar, poštar, firmopisac, firmopisac, vozač, vozač, mesar, mesar, pekar, pekar, stolar, stolar, bravar, bravar, moler, moler, krojač, krojač, obućar, obućar, štampar, štampar, knjigovezac, knjigovezac, fotograf, fotograf, galvanizer, galvanizer, mehaničar, mehaničar, automehaničar, automehaničar, precizni mehaničar, precizni mehaničar, daktilograf, daktilograf, električar, električar, poslastičar, poslastičar, umetnik, umetnik, vajar, vajar, čistačica, čistačica,